Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi u nedelju je domaćin opštinskog takmičenja Šta znaš o saobraćaju, koje po 46. put organizuje Automoto Savez Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i uz podršku Društva nastavnika tehničkog obrazovanja Srbije, Ministarstva unutrašnjih poslova i lokalne samouprave. Takmičenje počinje u 7:30 i trajaće do 13 časova. Takmičenje Šta znaš o saobraćaju učestvuje 72 učenika sa teritorije opštine Stara Pazova, dakle svaka škola može da delegira takmičare iz u tri kategorije, A, B, C kategorije, već prema uzrastu i nagrade su opet lepe predviđene i naša lokalna uprava je zaista to lepo radila. Ponovo će najbolji znalci, poznavaoci zakona o saobraćaju i spretnosti u vožnji dobiti bicikl. I naravno bit će i za drugo mjesto, treće mjesto i tako dalje. Dakle, učenici svih osnovnih škola, uključujući i specijalnu školu Anton Skala, imaju priliku da se oprobaju u veštini vožnje biciklom i u svome znanju o saobraćaju. Pokrovitelj takmičenja Šta znaš o saobraćaju je opština Stara Pazova.